Ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srpske Stevo Mirjanić razgovarao je u Sarajevu sa ministrom spoljne trgovine i ekonomskih odnosa BiH Mirkom Šarovićem. Saglasili su se da je jedan od najvažnijih zadataka na kome treba zajednički raditi ispunjavanje uslova za izvoz mlijeka u Evropsku uniju. Na sastanku kojem je prisustvovao i direktor Kancelarije za veterinarstvo Ljubomir Kalaba, razgovarano je i o drugim pitanjima iz oblasti spoljno-trgovinskog poslovanja i zaštite domaće proizvodnje, a velika pažnja posvećena je i usklađivanju zakonodavstva. Iz Dublina se čeka odgovor inspekcije kojoj je dostavljen predlog aktivnosti na otklanjanju nedostataka za izvoz mlijeka iz Bosne i Hercegovine. Složili smo se da su preduzete dobre mjere u smislu ispunjavanja uslova koja zahtjeva komisija iz Dublina i da su dobro definisana dva uslova za koja nije bio donesen, odnosno dat pozitivan odgovor, i da je to upućeno u Dublin i zaključak je naš da bi u tom smislu trebalo činiti napore i ispoljavati još veći stepen kooperativnosti naših organa, pogotovo Kancelarije za veterinarstvo, sa komisijom, da bi što prije dobili, nadamo se, pozitivno mišljenje i o ta dva uslova. Danas smo se dotakli i pitanja koja se tiču i zaštite, odnosno podrške domaćoj proizvodnji, na kojem je posebno insistirao ministar Mirjanić. Dotakli smo se i pitanja i plavog dizela, i u tom smislu ćemo vjerovatno zajednički raditi u narednim sedmicama i mjesecima. Pitanja koja se tiču usklađivanja i drugog zakonodavstva, znači ne samo zakona o veterinarstvu o kojem smo govorili posljednjih dana.